Dobroveče, u Dnevniku gledajte. Kako je godišnjica Oluje narušila odnose Bosne i Hercegovine i Hrvatske? Milanović ne odustaje od odlikovanja generala Zlatana Mije Jelića. Iz naše zemlje poručuju da to predstavlja šamar za Bosnu i Hercegovinu. Migrantska kriza u Bosni i Hercegovini ne jenjava. Država i dalje bez adekvatnog odgovora. Ko je zakazao? Novih 10 smrtnih slučajeva u BiH povezanih sa koronavirusom. Nadležni upozoravaju sve više porodičnih klastera. Raskol unutar Građanskog saveza, kongres posvađao članove, ko je legalni predsjednik stranke. Ponovo se bude duhovi 90-ih. Ovaj put pred obilježavanje 25. godišnjice Oluje. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović namjerava odlikovati 4 gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane i specijalnu policiju takozvane Herceg Bosne radi njihovog učešća u oslobađanju Hrvatske u ratnom periodu. Za Milanovića to je ispravljanje nepravde. Za dio BiH vlasti šamar Bosne i Hercegovine. Vojne operacije Cincar, zima 94, skok 1, skok 2 i ljeto 95 bile su uvod u operaciju Oluja i oslobađanje hrvatske teritorije. I tu je pristigla pomoć iz jugozapadnog dijela BiH. Prema svemu sudeći, bez njih to bi bilo mnogo teže izvesti, jer bi broj ljudskih žrtava bio mnogo veći. I upravo na toj tezi Milanović opravdava svoju namjeru odlikovanja gardijskih brigada HVO-a i specijalne jedinice takozvane Herceg Bosne. Njihovi pripadnici nedvojbeno imaju zasluge za uspješno provođenje operacije Oluja jer su te brigade bile sastavni dio naše vojske u tom periodu. Dakle, u pripremi i provođenju Oluje bili su pod zapovjedništvom generala Hrvatske vojske. Ako su gardijske brigade HV-a i HVO-a bile skupa u Domovinskom ratu i podnosile skupa žrtvu, onda im i priznanje za to mora biti jednako. Jednako ne može biti, stava je predsjedavajući predsjedništva BiH. Prvenstveno, jer se planira odlikovanje penzionisanog generala HVO-a Zlatana Mije Jelića, protiv kojeg je tužilaštvo BiH 2016. godine podiglo optužnicu za ratne zločine na području Mostara, nakon čega je pobjegao u Hrvatsku. Zato i poziva Milanovića da odustane od odlikovanja. Osim što je to necivilizacijski čin protivan evropskim vrijednostima, on bi sasvim sigurno negativno uticao na odnose Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Reagovao je i predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. Oštro poručuje. Odlikovanje generala Zlatana Mije Jelića predstavlja ne samo uvredu i ponižavanje žrtava, već i šamar državi Bosni i Hercegovini. Takav čin predstavlja izdaju ideje antifašizma, pravde i ljudskog dostojanstva svih građana. Optužnica kaže da se u periodu od maja 93. do početka marta 94. provodio sistematski napad usmjeren protiv bošnjačkog stanovništva, etničkim čišćenjem, zatvaranjem u logore i prisilnim premještanjem stanovništva. General Jelić optužbe odbacuje. Ja sam tražio da se moj predmet prebaci u Hrvatskoj i da sam spreman stati pred pravosudna tijela Republike Hrvatske, jer se ne osjećam krivim. Na osnovu optužnice koje sam dobio preko svojih odvjetnika, vidljivo je da nisam zapovjedio niti počinio ni jedan zločin za koje me optužnica u Bosni i Hercegovini tereti. Sud BiH je prošle godine donio odluku da predmet ustupi Hrvatskoj i ta procedura još traje. Oni koji su živjeli u ratnom Mostaru svjedoci su brojnih zlodjela. Kažu, ovo je pokazatelj da Milanović nije iskreni prijatelj BiH. Potez da se odlikuje Mijo Jelić kao čovjek koji je osumnjičen za ratne zločine, a mi Mostarci odlično znamo što je to on tokom 93. i 3 mjeseca 94. godine radio u Mostaru, to smatram i jednim vrlo ružnim, da ne kažem neprijateljskim stavom prema Bosni i Hercegovini. Na suprotnoj strani osuđujuće BiH javnosti stoji HDZ BiH. Za njih ovaj potez je važan politički čin, jer kažu, Milanović nikada nije skrivao da su Hrvati u BiH ključan segment stabilnosti. A Milanović ne skriva ni da pod parolom ispravljanja nepravde samo zakrivljuje odnose BiH i Hrvatske. U posljednje vrijeme migranti u Bosni i Hercegovini iscrpljeni lošim uslovima života i zbog potrebe za hranom, novcem i osnovnim životnim potrepštinama. Sve su nervozniji, pa su učestaliji i fizički obračuni među njima. Veliki broj smrtnih ishoda, a još veći teških povreda.
Pored različitih oblika nasilja, registrovan je i veliki broj krađa, a nadležni u Bosni i Hercegovini izgubljeni su između pandemije i migrantske krize. Masovne tučnjave migranata u Bosni i Hercegovini, višestruki i mukotrpni prelasci granica, svakodnevna borba za smještaj, hranu i osnovne životne potrebe, razlog su fizičkih obračuna migranata. Neki od njih završe i smrtnim ishodom. Njihova borba za opstankom unatoč pandemiji i dalje traje. Look. U proteklih 6 mjeseci u kantonu Sarajevo migranti su napravili 75 prekršaja. Ubistvo u pokušaju 4, teška tjelesna ozljeda 5, lahka tjelesna ozljeda 5, razbojništvo 13. U prihvatnom centru Miral u Velikoj Kladuši registrovan je najveći broj fizičkih sukoba, a krađe su sve češće. Najčešći objekt napada su privatna svojina naših građana na rubnim područjima općina Cazin, Velika Kladuša, Bužim, Bihać. I to su te vikend kuće, to su određeni i objekti društvene svojine koji su meta napada. Ti sukobi su uglavnom zbog nekih internih krađa, ako neko nekome ukrade otuđi dio odjeće, obuće, telefon ili tako nešto. Iz policije najavljuju pojačane intervencije. Od početka godine do danas u Sarajevu je uhapšeno 40 migranata. Jasno je da i policija treba biti efikasnija, ali i državni vrh koji bi se trebao pobrinuti za migrante. Koliko i kako se brinu, dokaz je državni budžet u kojem nema novca za migrante. Austrijski ministar unutrašnjih poslova Karl Nehammer pozvao je na osmišljavanje programa za povratak ilegalnih migranata iz Bosne i Hercegovine i Srbije u zemlje porijekla. Prema njegovim riječima, Evropska unija već planira određene programe, a i Austrija će, kako je najavio, dati svoj doprinos. Tvrdi i da već postoji bilateralna saradnja sa Bosnom i Hercegovinom u vezi sa ilegalnim migrantima. Odakle početi u rješavanju migrantske krize u Bosni i Hercegovini? Pitamo u nastavku. Gost je ministar sigurnosti BiH, Selmo Cikotić. Dobro vam večer i dobrodošli u naš program. Dobro večer. Gospodine Cikotiću, na funkciju ministra sigurnosti imenovani ste prije nekoliko dana u trenutku kada se i država i ovo ministarstvo nalaze pred brojnim izazovima. Jeste li imali vremena poredati prioritete? Pa mogu reći da sam krenuo sa tim. Poznajem ljude, organizaciju, procese, probleme, ideje za rješavanje tih problema. Ne mogu reći da sam uspio organizovati i porediti te prioritete, iako sam načelno sa neke akademske pozicije bio u relativno dobroj mjeri upućen. Međutim, poznavati principijelno problem migracija, recimo, sigurnosne i humanitarne aspekte te krize i vezu sa svim drugim sigurnosnim prijetnjama. Možete to povezati sa COVID-19 na određen način, sa ilegalnom trgovinom ljudi, elementarnom javnom sigurnosti, sa mogućim oblicima ili pojavama terorizma i nekim drugim sigurnosnim prijetnjama. Tako da ne mogu baš reći da sam uspio sve to složiti, ali imam sve konkretniju jednu funkcionalnu, odnosno operativnu predstavu o tome šta i kako treba činiti. Čuli ste da je austrijski ministar unutrašnjih poslova pozvao na osmišljavanje programa za povratak ilegalnih migranata iz Bosne i Hercegovine u zemlje porijekla. Koji je vaš, odnosno koji će biti vaš pristup u rješavanju ovog problema? Pa svakako da je saradnja sa državama ili institucijama Evropske unije jedan od važnih elemenata rješavanja migrantske krize u cjelini. Naime, problemi koji imaju globalnu narav, koji na više kontinenata proizvode pomjeranje ljudi, pogotovo mladih ljudi i kompletnih porodica, u ovom slučaju Srednje Azije, Bliskog Istoka i Sjevera Afrike, proizveo je jedan značajan val kretanja ljudi koji traje već godinama. Cilj ovih ljudi je Evropska unija ili razvijene zemlje zapadne Evrope, takozvana stara Evropa, u najvećem broju slučajeva. Ali u našem slučaju ti migranti dolaze sa prostora Evropske unije. Oni uglavnom ulaze na prostor Zapadnog Balkana preko teritorije Grčke, prođu teritoriju Sjeverne Makedonije,
Crne Gore, Kosova, Srbije, ulaze u teritoriju Bosne i Hercegovine i njihov cilj je u najvećem broju slučajeva Austrija, Francuska, Italija, dakle te zapadne države, tako da je učešće Evropske unije i očekivano i potrebno. Dobro, jasan je put migranata, ali koji je vaš plan? Imate li već neku viziju kako biste mogli pristupiti rješavanju migrantske krize? Pa, ova geografska dimenzija problema u velikoj mjeri opredjeljuje i aktere koji moraju biti uključeni ukoliko želimo ovo trajno i kvalitetno da riješimo. Dakle, saradnja sa svim zemljama ili diplomatskim predstavništvima zemalja sa kojih ti migranti kreću je važna dimenzija, saradnja zemalja regiona i saradnja sa institucijama Evropske unije. Ono što mi na našem nivou, odnosno na nivou države Bosne i Hercegovine razmatramo jeste povećanje kvalitete i efikasnosti kontrole naše istočne granice, što je uglavnom prostor kroz koji ti migranti ulaze. I tu predviđamo jedan čitav set mjera po više nivoa angažovanja sigurnosnih struktura. Namjeravamo povećati jednu funkcionalnu povezanost i koordinaciju različitih institucija. Mi cijenimo da na ovu i na druge sigurnosne prijetnje država u cjelini mora davati odgovor i nastojat ćemo da u tom smislu neki teret migrantske krize rasporedimo, ali naravno mi tu moramo imati jednu vrstu vojnog učešća, ne možemo tu niti ima smisla, niti potrebe bilo koga uvoditi nekakvim ultimativnim ili bilo kakvim drugim metodama. Mi jednostavno moramo kod aktera prepoznati ili artikulirati njihov interes da bismo imali i njihovo učešće. Kad ste spomenuli teret migrantske krize, snose uglavnom Federacija i Unsko-Sanski kanton. Da li i na koji način je to moguće promijeniti? Pa ja mislim da je moguće, ali ne bih htio da prejudiciram dok na neki način ne dobijem konkretne odgovore i indikatore spremnosti i volje institucija i drugih kantona, pa i drugog entiteta i nekih drugih institucija na nivou države. Ja mislim da ovdje ima prostora i za jedan veći dio opštine da se svojim kapacitetima opština na prostoru Bosne i Hercegovine u jednom i drugom entitetu stave u funkciju zadovoljavanje nekih od potreba migranata, njihove potpunije kontrole, njihovih kvalitetnih uslova za život, a sve u funkciji sigurnosti građana Bosne i Hercegovine. Kada će građani osjetiti prve mjere u vašeg pristupa u suzbijanju migrantske krize? Pa mi smo neke mjere već tokom prošle i ove sedmice u organizacijskom smislu preduzeli, ali efekti se mogu očekivati, pa ja bih rekao, posle nekoliko sedmica. Ne mislim da se tu brzo i lako. Ovdje je lako, govorili ste o jačanju istočne granice, jačanju kapaciteta. U kojem periodu bi to trebalo biti realizirano? Pa vidite, mi ćemo koordinacijom postojećih organizacija i institucija, odnosno sigurnosnih struktura, nastojati da to podignemo. Namjeravamo i da popravimo nivo ili kvalitet međudržavne saradnje sa Srbijom i Crnom Gorom, ali to su aktivnosti koje se ne završavaju baš na dnevnoj osnovi. Trebaće vremena, ali mislimo da naredne sedmice sasvim sigurno moraju pokazati određene efekte takvog angažmana. Za 3 godine nije promijenjen ni jedan zakon iz oblasti sigurnosti. Koliko vam ta činjenica može otežati u radu? To je sasvim sigurno jedan indikator određene vrste statičnosti ukupnog političkog sistema i parlamenta, ali i izvršnih struktura. Ne mogu baš iz ove perspektive garantovati da se to može brzo i lako mijenjati, ali mislim da ta činjenica predstavlja problem, ali na određen način nudi i šansu da se određene stvari
promjene, zato što mislim da situacija zahtijeva promjene. Gospodine Cikotiću, kakvom ocjenjujete sigurnosnu situaciju u zemlji? Sigurnosna situacija u Bosni i Hercegovini je godinama pa i decenijama na svoj vrstan način kompleksna, opterećena nekim nedovršenim i neriješenim pitanjima iz prošlosti, nekim pitanjima koja se generišu sa vremenom u kome živimo, nekim sigurnosnim izazovima, rizicima i prijetnjama koji se javljaju kao posljedica regionalnih i globalnih procesa, ali ne mislim da je Bosna i Hercegovina išta manje sigurna od bilo koje od zemalja u regionu, tako da grubo mislim da bez obzira što imate pokušaj da se kaže da se Bosna i Hercegovina pretvara u jednu vrstu hotspota migrantske krize povezane sa nekim mogućim drugim sigurnosnim prijetnjama, ja ne mislim da je Bosna i Hercegovina sigurnosno opterećenija od drugih zemalja. Nemamo još puno vremena, molim vas u najkraćem. Kada govorimo o političkim odnosima u zemlji, HDZ BiH nije vam dao podršku za imenovanje. Kako to komentirate i da li bi se to i na koji način moglo reflektirati na vašu saradnju eventualno sa ministrima iz reda ove stranke u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine? Pa ja u interesu svih građana, pa i onih koje HDZ pretendira da predstavlja na prostoru Bosne i Hercegovine, vjerujem da je naša saradnja nešto što se podrazumijeva i ja očekujem jednu dobru funkcionalnu i principijelnu saradnju. Ne bih baš ja komentarisao to da li mi je HDZ dao ili nije dao podršku u tom procesu imenovanja, zato što ja na vrlo principijelan način u odnosu na sve elemente pravosuđa, na sve elemente funkcionisanja ove države, stojim na raspolaganju, potpuno otvoren za sve oblike saradnje ili provjera i mislim da tih 27 godina iza mene svjedoče o tome da na odgovoran način obavljam veliki broj različitih dužnosti i na sličan način sam spreman raditi na ovom poslu. Želim vam puno uspjeha u radu koji vam predstoji i hvala na izdvojenom vremenu za naše gledaoce. Hvala vam na poziv. Selmo Cikotić govorio je za Dnevnik 2, a u posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je 166 novozaraženih koronavirusom. 10 osoba je preminulo, 4 smrtna slučaja u Federaciji, gdje je 125 pozitivnih na koronavirus. Istovremeno, u Republici Srpskoj 40 je novozaraženih i 6 smrtnih slučajeva. U Brčkom distriktu 1 slučaj zaraze. Nadležni upozoravaju da je sve više porodičnih klastera, naročito u kantonu Sarajevo. Iako više podsjećaju na prošlogodišnje prizore sarajevskih ulica, ovo su novi kadrovi zabilježeni u glavnom gradu BiH u noćnim satima. Epidemiološke preporuke mnogi očito ne smatraju važnim. Zaražene osobe su uglavnom radno sposobno stanovništvo od 20 do 44 godine. Znači osobe se više kreću, više su interakcije nego starije osobe. Sanitarni inspektori ni tokom bajramskih praznika nisu bili besposleni. Upozoravaju, dok su na snazi bile strožije mjere, građani su propise mnogo više poštivali. Zbog utvrđenih nepravilnosti inspektori su izdali 3 rješenja o zabrani rada. Također izdali su 2 prekršajna naloga u iznosu od 4000 konvertibilnih maraka i osim toga pokrenuli jedan zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka pred nadležnim sudom i donijeli 4 rješenja sa korektivnim mjerama. Sanitarni inspektori su zbog nepoštivanja donesenih naredbi od marta do danas izdali kazne u visini blizu 160 hiljada maraka. Na nužnost poštivanja epidemioloških mjera apelovali su i oni koji su na prvoj liniji odbrane od koronavirusa. Teret nemarnog ponašanja građana sve više osjećaju. Nedostatak medicinskog kadra i prije epidemije bio je problem. Mi imamo nekih 800 medicinskih sestara i tehničara na birovu, koliko ja znam. Možda bi sve te ljude sa biroa trebalo angažirati u sve naše zdravstvene ustanove. Dakle, ne govorim ovo sada samo za dom zdravlja, nego od kliničkog centra do domova zdravlja. Da ih odmah možda sve primimo na neki period, bar od 3 mjeseca. A kanton Sarajevo jedan je od najgore pogođenih koronavirusom. Od 0 zaraženih do trenutno 1290 aktivnih slučajeva za samo 2 mjeseca. Prema izvještaju Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo, prvi slučajevi vezani su za slučajeve iz Tešnja i Sandžaka.
U Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske, kao i drugim opštim bolnicama u ovom BH entitetu, popunjeni su gotovo svi kapaciteti planirani za oboljele od COVID-19, što je posljedica neodgovornog ponašanja pojedinaca koji ne poštuju mjere, kazao je novinarima u Banja Luci generalni direktor ove ustanove Vlado Đajić. On ističe da se trenutno u UKC-u nalazi 18 oboljelih koji su priključeni na respiratore. 60 je smješteno u COVID bolnicu, dok dnevno pregledaju oko 100 pacijenata. Imamo dosta mlađih pacijenata na respiratoru, dosta mlađih pacijenata na infektivnoj klinici sa ozbiljnim kliničkim slikama, sa ozbiljnim upalama pluća. Imamo stvarno jedno neodgovorno ponašanje, ne sad već malog dijela, već i velikog dijela stanovnika Republike Srpske. I ja moram ponovo da apelujem, jer mi smo na izmaku snage, radnici su premoreni, na izmaku smo. Znači, financijsko ogromna sredstva trošimo za liječenje tih pacijenata. Svjetska zdravstvena organizacija upozorila je da, uprkos velikim nadama u pronalazak vakcine, možda nikad neće biti čudotvornog rješenja za COVID-19, te da će biti dug povratak u normalno stanje. Cijeli svijet polaže nade u pronalazak vakcine protiv koronavirusa jer se nezaustavljivo povećava broj zaraženih. Više od 18 miliona i 300 hiljada ljudi širom svijeta pozitivno je na novi tip virusa. Oporavilo se 11,5 miliona. Ipak, virus koji uzrokuje bolest COVID-19 usmrtio je oko 700 hiljada ljudi. Iz Svjetske zdravstvene organizacije pozivaju države da strogo provode epidemiološke mjere, ali upozoravaju. Veći broj vakcina sada je u trećoj fazi kliničkog ispitivanja. Svi se nadamo da ćemo imati niz učinkovitih vrsta vakcina koje mogu pomoći u sprečavanju zaraze. Međutim, u ovom trenutku ne postoji čudotvorno rješenje, a možda ga nikada neće ni biti. Novi izvori zaraze koronavirusom zabilježeni su u zemljama koje su u ranijoj fazi uspjele staviti zarazu pod kontrolu. Neke su sada primorane da ponovo uvedu mjere karantina uprkos bojazni od daljeg ekonomskog urušavanja. Tako će već od sutra više od 27 miliona stanovnika Filipina ili četvrtina populacije biti u izolaciji u svojim domovima nakon upozorenja iscrpljenih zdravstvenih radnika. Gubimo bitku protiv COVID-19 i trebamo izraditi konsolidiran i konačan plan djelovanja. Šokantan je podatak koji je objavila iranska televizija. U toj zemlji svaki 7 minuta umre jedna osoba od COVID-19. Do sada je preminulo više od 17.000, a zaraženo 300.000 osoba. Istraga BBC-a pokazuje da je broj žrtava koronavirusa u Iranu skoro 3, a zaraženi skoro 2 puta veće od zvaničnih brojki. Za to vrijeme u Njemačkoj je desetine hiljada djece vratilo se u školske klupe na sjeveru zemlje. Mecklenburg, zapadna Pomeranija, prva je od 16 pokrajina koja završava ljetne praznike, što donosi veliki test u postupanju za vrijeme pandemije. Škole nisu mjesto infekcije, smatra voditelj studija Univerziteta u Leipzigu, tokom kojeg je testirano 2600 učenika i nastavnika. Porodice koje žive u manjim domovima ne mogu prenijeti znanje na svoju djecu, a rezultat našeg istraživanja jeste da djeca pate zbog zatvaranja škola. Tu dolazi do gubitka dnevne rutine. Moram rano ustati i otići u školu. Svi to podcjenjujemo. Djeca to smatraju gubitkom. KIS je protiv potpunog zatvaranja škola u slučaju novog razbuktavanja zaraze, jer bi to, kako kaže, bilo loše za razvoj djece i izazvalo štetne fizičke i psihičke posljedice. Njegovo mišljenje nije usamljeno. Dijeli ga i Savezna ljekarska komora Njemačke. Srbija je dobila novi saziv Skupštine. Potvrđen je mandat za svih 250 izabranih zastupnika, od kojih je 188 sa liste Aleksandar Vučić za našu djecu. Zastupnici su položili zakletvu, a na narednom zasjedanju trebali bi biti izabrani novi predsjednik, potpredsjednik, generalni sekretar i radna tijela. Najveće opozicione partije bojkotovale su parlamentarne izbore u Srbiji i ovakav sastav Skupštine smatraju nelegitimnim. Grupa građana je tokom konstituirajuće sjednice protestovala ispred zgrade Skupštine, koju su u jednom momentu gađali jajima kada su vidjeli da zastupnici izlaze iz nje. Raskol unutar Građanskog saveza, koji je organizovao kongres koji je umjesto Nihada Čolpe za predsjednika stranke izabrao Muhameda Fazlagića. Je li zloupotrebljen stranački pečat? Samo su neka od pitanja na koja će odgovor vjerovatno dati nadležni sudovi, jer su članovi okupljeni oko Čolpe najavili tužbe. Dok ne bude sudskog epiloga, dva čovjeka tvrde da su legalni predsjednici stranke. Jedna stranka, dva predsjednika. Ko je predsjednik Građanskog saveza? Mi smo legalno predsjedništvo. To što je neko upisao nekog drugog, krivično će odgovarati. Po odluci kongresa od 16. jula, i po rješenju iz opštinskog suda od 22. jula predsjednik Građanskog saveza Muhamed Fazlagić.
a upravo je održavanje kongresa sporno prema tvrdnjama Nihada Čolpe i članova okupljenih oko njega. Tvrde riječi o klasičnom puču, neviđenom ni u totalitarnim režimima. Zbog toga su najavili tužbe, a u međuvremenu Muhamed Fazlagić upisan je u sudski registar kao predsjednik GS-a. Sve je objavljeno u službenom listu i prihvaćeno u CIK-u. Fazlagić navodi da statut nije prekršen jer on nudi mogućnost tajnog kongresa. Evidentno je da je do sukoba mišljenja unutar ove stranke došlo zbog koalicije sa DF-om. Naime, iako Građanski savez, tada predvođen Čolpom, ušao u koaliciju sa DF-om za opće izbore, iz koalicije su izašli nakon što je DF koalirao sa SDA. I ostali su pri svom stavu da na predstojeće lokalne izbore izađu sami. S druge strane, Muhamed Fazlagić i članovi GS-a na izbore idu s DF-om i to je već prijavljeno i CIK-u. Imamo odluku predsjedništva da ne idemo u koaliciju niskim za lokalne izbore 2020. godine. A nemamo odluku o kongresu. Predsjednik saziva kongres. I ovo jeste, evo, mogu opet ponoviti, onda nije sam htio, jeste pokroviteljstvo Demokratske fronte. Ishod je konačan od strane suda, CIK-a, službenog lista, potpisane i overene koalicije 7-0, to je ishod. Mi na izbore idemo zajedno sa Demokratskom frontom u svim gradovima u kojima smo prijavljeni. Politička scena oduvijek je bila pijaca, tvrdi akademik i član predsjedništva GS-a koji stoji uz Nihada Čolpu, Abdulah Sidran. Na sceni su kupovine, ucjene i prijetnje. Ta je grupa dakle imala vremena, ako se nije slagala sa potrebom da se Građanski savez odvoji od starijeg brata kojeg vi ime znate, ja ga ne pominjem, imali su vremena da se u regularnim postupcima na sjednicama predsjedništva na bilo kakav način o tome raspravlja, govori, nikad nije progovoreno ni jedne riječi dok nije došlo do izbornih predizbornih procesa. Članstvo okupljeno oko Čolpe najavilo je tužbe i oko načina održavanja kongresa, tvrdeći da nije mogao biti održan bez odluke predsjedništva stranke, ali i tužbu za zloupotrebu stranačkog pečata. Ističu da imaju podršku međunarodnih organizacija u našoj zemlji i da će ova priča dobiti sudski epilog. S druge strane, Fazlagić od Čolpe traže da vrati mandat koji je u federalnom parlamentu dobio kroz koaliciju s DF-om. Kako dalje postupati s stotinama tona tekstilnog otpada istovarenog na području pet opština Federacije, između ostalih Drvara i Bosanskog Grahova, bila je tema današnje sjednice Skupštine kantona 10. Odlučeno je da će biti poduzete samo one radnje koje naloži Federalna uprava za inspekcijske poslove. Ministrica okoliša i turizma Federacije kazala je da je inspekcija dala rok od mjesec dana firmi Krom reciklaža iz Drvara da otpad ukloni i premjesti na lokaciju Pasjaci, a ukoliko to ne učine, oni će to uraditi za njih i ispostaviti im račun. Vlasnik firme kaže da će tužiti državu ukoliko mu propadne posao. Ministrica odgovara. Mi smo dobili potpuno urednu i čistu dokumentaciju i izdali smo dozvolu da se to uveze. To što će neko tužiti državu, jeli, neka koriste sve pravne elemente koje imamo, a i mi ćemo koristiti protiv njih. Pripreme za održavanje Sarajevo Film Festivala ulaze u posljednju fazu. U novom, prilagođenom formatu, u skladu sa svim trenutnim epidemiološkim mjerama, festival će biti održan od 14. do 21. augusta. Vrijedni i kreativni tim SFF-a nakon višemjesečnih priprema nalazi se pred samim finišom. Već su čekirani mnogobrojni gosti, a od jučer je poznat i žiri za studentski program. Postavljeno je i impozantno platno na popularnom Metalcu. Publika je navikla na ovoj lokaciji gledati filmove pod zvijezdama na ovom velikom filmskom platnu. Ove godine ovo je novo filmsko platno. Zvuk će biti drugačiji zahvaljujući novoj tehnologiji. Ovo ljetno kino u prijašnjim izdanjima SFF-a nudilo je čak 3000 mjesta. Ove godine epidemiolozi preporučuju jedan ograničen, odnosno manji broj. Dakle, spriječiti veća okupljanja ili ih organizirati na način kako su to savjetovali i ministarstvo i krizni štabovi, dakle za sada na otvorenom 100 ljudi, u zatvorenom 50 ljudi uz fizičku distancu sa obaveznom maskom na licu. Očigledno je da idemo ka jednom hibridnom izdanju Sarajevo Film Festivala. Odluka da se Signaling i Talent Sarajevo održi online je već nešto što je ranije dakle bilo doneseno. Izbor programa Sarajevo Film Festivala ovogodišnjeg bit će moguće pratiti putem online platforme ondemand.sff.ba.
Iz direkcije festivala, koja na dnevnoj bazi objavljuje i refrešira podatke o manifestaciji, ne isključuju mogućnost da je u toku festivala dođe do određenih promjena, ukoliko to bude zahtijevala epidemiološka slika i krizni štab. U dnevniku toliko, Emina Hodžić večeras u sportskom bloku. Hvala na pažnji i doviđenja.